Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Beograd, Valjevo, Kosjerić, Novi Sad, Smederevo, Niš, Beočin i Pančevo su i jutros među najzagađenijim gradovima. Vlada Srbije će formirati telo koje će koordinisati rad svih državnih organa, obaveštavati javnost i predlagati i analizirati efekte mera koje Srbija sprovodi u cilju zaštite životne sredine. Ovo je zaključeno na sastanku koji je premijerka Srbije Ana Brnabić održala u sredu sa predstavnicima resornih ministarstava, Kancelarije za javna ulaganja, Agencije za zaštitu životne sredine, Republičkog hidrometeorološkog zavoda i grada Beograda povodom visokog nivoa zagađenja vazduha. Kako bi isprečila zagađenje vazduha, država uvodi sljedeće mere: ubrzanje gasifikacije, rigorozna kontrola vozila na kanalu, subvencije za električne automobile, zamena filtera na termoelektranama, pojačano pošumljavanje i biomasa kao energent. Ministarstvo životne sredine najavljuje sankcije za lokalne samouprave koje nisu pristupile po zakonu o zaštiti vazduha. Ministarstvo prosvete uputilo je preporuku predškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama da prate informacije o zagađenosti vazduha i da rad organizuju na najbolji način u interesu očuvanja bezbednosti i zdravlja dece, učenika i zaposlenih. U oblasti rada i zapošljavanja u Srbiji, prema mišljenju velike većine poslodavaca, nezaposlenih i zaposlenih, prisutna je diskriminacija, potvrdilo je istraživanje pod nazivom Diskriminacije na tržištu rada. Istraživanje je za potrebe poverenika za zaštitu ravnopravnosti Republike Srbije podržala Nemačka razvojna agencija u okviru projekta Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. U istraživanju je prisustvo diskriminacije na tržištu rada potvrdilo 92% poslodavaca, 86% nezaposlenih i 84% zaposlenih, navedeno je u saopštenju GIZ-a. Istaknuto je da su svi ispitani akteri saglasni da su najdiskriminisanije grupe na tržištu rada osobe sa invaliditetom, stariji radnici, osobe drugačijih političkih uverenja i Romi. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da će krajem januara biti raspisan prvi konkurs za zapošljavanje prosvetnih radnika. Inače, od 2022. godine kombinovani test na maloj maturi zamenit će PISA zadaci, a najverovatnije će biti promenjeni način bodovanja za upis u srednju školu, najavio je resorni ministar. Uspeh iz srednje škole sada nosi 60 bodova, dok na testovima đaci maksimalno mogu da osvoje 40. Ministar je najavio da će se to bodovanje najverovatnije menjati, te da će tako uspeh iz škole nositi 50 bodova, dok će na 3 testa đaci maksimalno moći da osvoje preostalih 50. Ove godine đaci će polagati malu maturu kao i do sada. Jedina novina je što testovi neće biti štampani u komercijalnim štamparijama, već u štampariji koja će biti u Zavodu za unapređenje obrazovanja i vaspitanja u Fabrisovoj ulici u Beogradu pod okriljem resornog ministarstva. Novina je i što će se testovi pregledati digitalno. Odlaskom u penziju Dušan Vasiljević iz Vojke posvetio se poljoprivredi, ali u svim poslovima učestvuje cela porodica. Upravo je u tome ključ uspeha i verovatno je to prepoznala mesna zajednica u Vojki kada ga je proglasila za najuspešnijeg poljoprivrednika u prethodnoj godini. Ključ uspeha po njemu je zatvoren krug proizvodnje. Staropazovački Crveni krst organizuje u nedelju redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi. Svi oni koji žele da daruju krv mogu to učiniti u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 sati. Vaterpolisti Srbije ostvarili su i drugu pobedu na prvenstvu Evrope u Budimpešti, pošto su u meču drugog kola ubedljivo nadigrali Rumuniju sa 15-7. Naredni meč tim Dejana Savića igra u subotu od 20:30 protiv Holandije. Sutra ujutru slab mraz, očekuje nas i magla i niska oblačnost koja će se ponegde zadržati duže tokom dana. Najniža temperatura od -5 do -1, najviša dnevna od 4 do 7 stepeni. Informacijom o vremenu, poštovani gledalci, završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.